Kažu, koje su nam nagrade ako budemo bili strpljivi? Na prvom mjestu zaslužuje se nagrada kod Allaha bez polaganja računa. Kaže uzvišeni Allah smatala, innema yuwaffa sabirune ajrahum bighayri hisab. Doista će strpljivi kod Allaha dobit nagradu bez polaganja računa. Svi se mi bojimo polaganja računa. Najbogobojazni insan na svijetu boji se polaganja računa, jer ta će se vidjeti i malo i veliko. Kaže uzvišeni Allah smatala, ko učini i koliko trun dobra, vidjet će. Ko učini koliko i trun zla, vidjet će. Ništa neće ostati, da neće stavljeno biti na mizan, na vagu da se meri. Ko će proći? Ko će se spasiti? Kaže, oni koji su bili strpljivi, koji su podnosili iskušenja na ovome svijetu i koji su vodili računa o svome ponašanju kad se naljute. Nisu dali da, što kažu, eksplodira, napravi problem. Zbog čega? Nisi bio strpljiv, nisi podnio to kako treba i onda moraš da strahuješ na onome, svijetu. Također, od stvari koje dobijamo sa strpljenjem jeste ljubav Allahovu subhanahu wa ta'ala. Kažu više Allah subhanahu wa ta'ala, Wallahu yuhibbu sabirin, Allah voli strpljive. Pazite, Allah ih je posebno odlikovo. Allah voli strpljive. Također, šta zaslužujemo? Zaslužujemo džennet, direktno ulazak u džennet. Šta zaslužujemo? Zaslužujemo da Allah bude sa nama na ovome svijetu, da nam pomogne. Doista je Allah, kaže uzvišeni Allah, doista je Allah sa strpljivima u svakoj situaciji. Šta zaslužujemo? Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, opisujući strpljive, kad ih pogodi iskušenje, oni kažu inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Mi smo Allahovi, njemu se vraćamo. I tu je kraj. Bilo ti neko preseli, bilo te pogodi neka bolest teška, bilo se nešto godi, samo se sjeti Allahov si, njemu se vraćaš, moraš da napustiš ovaj svijet. I onda kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, šta oni dobijaju? Ulaike alejhim salavat. Oni dobijaju milost Allahovu subhanahu wa ta'ala. Oni dobijaju dovu Allahovu subhanahu wa ta'ala za njih. Dobijaju, znači, salavate, faktički upućivanje salavate od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala se tako lijepo obhodi prema njima. Ulaike alejhim salavatu min rabbihim wa rahme. Dobit će milost, kao što rekao od Allaha subhanahu wa ta'ala, wa ulaike humul muhtadun. I oni će biti na pravome putu, odnosno oni su na pravome putu, oni koji neće skrenuti zbog toga što su strpljivi i zbog toga što su rekli inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un.